Assalamu alaikum i dobroveče. Gledate vijesti. Zeničko-dobojski kanton 2017. godinu završio pozitivno. Termoelektrana Kakanju u ovoj godini očekuje ostvarenje dobrih rezultata. U toku radovi na izgradnji nove sportske dvorane u Kaknju. Prioritet Privredne komore Federacije BiH – rasterećenje privrede. Zeničko-dobojski kanton 2017. godinu završio je dobrim poslovnim rezultatima. Ostvarena je stabilizacija budžeta, rast industrijske proizvodnje za 6%, te zadržan balans potpune pokrivenosti uvoza izvozom. Vlada kantona posebno je radila na razvoju poljoprivrede i podrške proizvođačima. 2017. godinu poljoprivredni proizvođači pamtit će po brojnim problemima koji su umanjili njihove prinose i konačnu dobit. Počevši od niskih proljetnih temperatura i mraza do suše u ljetnim mjesecima, poljoprivrednici su imali dodatna izdvajanja u nastojanjima da spase urod, a sa druge strane dobar dio kultura dale su upola smanjene prinose. Sa namjerom podrške proizvođačima, vlada Zeničko-dobojskog kantona rebalansom je povećala sredstva za programe poticaja, te je u prošloj godini u te svrhe izdvojeno ukupno 2 miliona i 800.000 konvertibilnih maraka. Od toga smo prema animalnoj proizvodnji opredijelili 755.000, za biljnu proizvodnju 1 400 000 konvertibilnih maraka, podrška prerađivačima i otkupljivačima poljoprivrednih proizvoda 400 000 konvertibilnih maraka, zatim za projekte iz oblasti poljoprivrede, projekte iz oblasti pčelarstva, podrška sajmovima 125 000. Lider smo u predarstvu i malinarstvu, svakako dvije firme su nam dobile certifikat za izvoz, Madi i Brovs, za izvoz u Evropsku uniju. Povećanjem poticajnih sredstava vlada Zeničko-dobojskog kantona direktno je doprinijela očuvanju malinarstva na ovim prostorima. U nastojanjima da održe rentabilnu proizvodnju uprkos niskim otkupnim cijenama, malinari su uz podršku vlasti uspjeli prebroditi sve poteškoće sa kojima se malinarstvo susreće. Samo za ovu proizvodnju izdvojeno 972.000, podršku je ostvarilo preko 2600 proizvođača. Premijer iznio da smo mi tu lider, znači imamo najveće površine pod malinama, imamo najveći broj poljoprivrednih proizvođača na području federacije. Kako ističu iz Ministarstva za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Zeničko-dobojskog kantona, u programima rada za 2018. godinu planirat će istu poticajnu politiku i značajne iznose poticajnih sredstava. Na ovaj način nastoje pomoći poljoprivrednicima da se uspješno nose sa svim nedaćama koje prate poljoprivrednu proizvodnju. U novu godinu radnici termoelektrane Kakanj ulaze sa uspješnim poslovnim rezultatom i zadatkom da najveću posljeratnu proizvodnju postignutu u 2017. godini ispune i u narednih 12 mjeseci. Prema ocjeni menadžmenta ovog privrednog društva, uz povećanje količine dopremljenog uglja i stabilnost cijena na tržištu električnom energijom, termoelektrana Kakanj bi u 2018. godini trebala održati pozitivno poslovanje. Sa proizvedenih ukupno 2 miliona i 562 hiljade megavat sati električne energije u 2017. godini, termoelektrana Kakanj ispunila je plan poslovanja po elektroenergetskom bilansu. Radi se o rekordnoj proizvodnji u godini u kojoj su vršeni remonti elektroblokova te povećane potrebe na tržištu električne energije. Za tu količinu proizvedene električne energije i toplotne energije, ovdje moramo reći da mi vršimo i proizvodnju toplotne energije gdje jednim dijelom zagrijavamo grad Kakanj. Potrošeno je oko 2,4 miliona tona uglja gdje je bazni snabdjevač uglja bio rudnik Kakanj sa nekih 55 do 60%. Ovaj značajan poslovni uspjeh rezultat je zajedničkog rada, stručnosti i odgovornosti prema poslu uprave i radnika ovog privrednog društva. Kako ističu iz uprave, prošla godina protekla je bez većih problema u proizvodnim procesima, nije bilo težih ozljeda na radu, te se konstantno radilo na poboljšanju uslova i sigurnosti rada. Uslovi rada su izuzetno dobri, rezultate postižemo zahvaljujući tome. Nastoji se da uslovi rada budu sve bolji i bolji. U tome se nastoji, što je, nema se tu šta reći. I ti uslovi rezultata i doprinose tome. Problemi koji se nižu u procesu proizvodnje su svake godine otprilike isti. Najveći problem je obezbijeti dovoljne količine uglja. Dakle, pored tog problema koji, jel tako, kad se riješi, onda postoji
problem da je tehnički elektro- i termoenergetski proces ispravan, odnosno da postrojenja nisu u kvarovima, i potpuno zalaganje svih zaposlenih koji, jel tako, u procesu proizvodnje učestvuju u takvim stvarima. I pored stabilizacije proizvodnje u rudnicima Kakanj i Zenica kao glavnim snadbijevačima termoelektrane Kakanj, te redovne isporuke uglja prema elektrani, trošene su zalihe sa depoa Hrasno. Što se tiče uglja na našem depou, mi trenutno imamo neki 40 do 50 hiljada tona uglja na depou. Mi smo po odluci uprave elektroprivrede izašli sa jednim blokom, znači jedan blok nije na mreži, da bi otprilike konsolidovali depo do nekih 60 do 70 hiljada tona, gdje bi sredinom januara ponovo vratili sva tri bloka u funkciju, jer tada najavljuju ponovo potražnju za električnom strujom. Pred upravom i radnicima termoelektrane Kakanj u ovoj godini novi su izazovi. Prema zakonima Evropske energetske zajednice, Kakanjska termoelektrana obavezna je krenuti sa ekološkim projektom odsumporavanja i denitrifikacije dimnih plinova, što će donijeti veće troškove, odgovornosti i skuplju proizvodnu cijenu energije. Osim toga, u 2018. godini radit će se i na planovima za izgradnju zamjenskog bloka 8, bez kojeg je u narednim decenijama neizvjestan sam opstanak ove termoelektrane. U toku su radovi na izgradnji nove sportske dvorane u Kaknju. Dvorana će djelovati u sklopu javne ustanove Kulturno-sportski centar Kakanja. Za svoje potrebe koristit će i učenici srednje tehničke škole. Radove i opremanje zgrade, ukupne vrijednosti oko 1.400.000 konvertibilnih maraka, u partnerstvu će finansirati općina Kakanj i vlada kantona. Riječ je o objektu montažnog tipa koji se gradi uz postojeću sportsku dvoranu na mjestu otvorenog igrališta između zgrade gimnazije i objekta srednje tehničke škole Kemal Kapetanović. Na prostoru od oko 1800 kvadratnih metara planirana je izgradnja terena za fudbal, košarku, odbojku i druge dvoranske sportove, prostorija za svlačionice te teretanu i fitness. Faktički ovim prvim ugovorom smo htjeli da radimo prvu fazu, odnosno da završimo prve grube građevinske radove na objektu. I prije nekih 20 dana sam možda malo jače počeo sa radom, međutim, da bi krenuli sa zadatim aktivnostima za ovu fazu, potrebno bilo raditi neke druge pripremljene radove, kao što je izmještanje elektroinstalacije. Gradnjom nove sportske dvorane učenici Kakanjske srednje tehničke škole dobit će moderne prostorije za obavljanje tjelesnog odgoja. Na taj način će po prvi puta u 50 godina od osnivanja i kontinuiranog djelovanja škole biti riješen problem nepostojanja fiskulturne sale za ove srednjoškolce. Naša škola ima 20 odjeljenja, tako da što se tiče nastave tjelesnog i zdravstvenog odgoja, mi imamo potrebu za 40 časova, s tim da su kraj toga i van nastavne aktivnosti koje su nužne za normalan i zdrav razvoj naših učenika. Nova će sala upotpuniti kapacitete javne ustanove Kulturno-sportski centar Kakanj te stvoriti mogućnosti za omasovljavanje profesionalnog sporta i redovne treninge sportskih rekreativaca. Postoji već duži niz godina potreba za dodatnim sportskim objektima, što za rekreacije, što za trening, usluge sportskim klubovima, obzirom da evo i Kakanj u ovoj godini ima 5 premijer ligaša i stalno se potencira na ulaganju u sport, kako u mlađe naraštaje, tako i u ove sportiste koji su u premijer ligama. Ovu investiciju vrijednu oko 1.400.000 konvertibilnih maraka zajednički će finansirati općina Kakanj i preko Ministarstva za obrazovanje vlada Zeničko-Dobojskog kantona. Vlada je već izdvojila 700.000 konvertibilnih maraka, što će biti dovoljno za prvu fazu radova, dok će završetak radova u narednoj godini finansirati općina Kakanj. Privredna komora Federacije Bosne i Hercegovine će i u 2018. godini voditi aktivnosti u skladu sa interesima poslovne zajednice, nastojaće da anomalije koje otežavaju poslovanje svede na minimum i pokušati uticati da zakonska regulativa koja se bude donosila bude bolja od trenutne. Donošenje dobrih zakona o doprinosima i zakona o porezu na dohodak zadatak je posebno onih koji su izabrani da donose takve odluke, izjavio je predsjednik Privredne komore Federacije BiH Mirsad Jašar
Uspahić. Naglasio je da je poznato da drvna industrija ima veliki izvozni potencijal, te da će obezbjeđenje sirovine znatno uticati na dalji razvoj ove grane. Metalska, elektronamjenska i automobilska industrija također imaju velike šanse za širenje i razvoj, te je prije svega potrebno raditi na rješavanju problema nedostatka produktivne radne snage, zakonskoj regulativi kao jednom od stubova konkurentnosti i približavanju tržišta domaćim kompanijama, naveo Jašar Spahić. Vrhovni vođa Irana Ajatolah Hamenei optužio je neprijatelje Islamske republike za posticanje nemira u toj državi dok se nastavljaju antivladine demonstracije pokrenute prošle sedmice. Posljednjih dana neprijatelji Irana koriste različito oružje, uključujući novac, oružje, politiku i obavještajni aparat kako bi stvorili probleme u Islamskoj republici, naveo je Hamenei. Najavio je da će se obratiti naciji povodom aktuelnih događaja kada, kako je navedeno, bude pravo vrijeme. Pakistan je pozvao na red američkog ambasadora u Islamabadu, izjavio je američki glasnogovornik. To je rijedak znak nepovjerenja nakon prijetnji predsjednika SAD-a da će ukinuti pomoć toj zemlji koju je optužio da ne čini dovoljno protiv terorizma. Ambasador je pozvan nakon izuzetno oštre objave predsjednika Trumpa koja je bila uperena protiv Pakistana. Sjedinjene Američke Države bi trebalo da budu svjesne da je nuklearna moć Sjeverne Koreje realnost, a ne prijetnja, izjavio je sjevernokorejski lider Kim Jong-un. On je tokom novogodišnjeg obraćanja naciji rekao da je Pjongjang postigao historijsko dostignuće kompletiranjem nuklearnog programa i dodao da je nuklearni taster na njegovom stolu. U vijestima toliko. Hvala na pažnji. Doviđenja.